Poštovana publiko, dobar dan. Letnje olimpijske igre Paris 2024. godine. Letnje olimpijske igre Paris 2024. predstavljaju vrhunac sportskog nadmetanja na svetskom nivou. Ovaj spektakl okuplja najbolje sportiste iz različitih zemalja koji će se takmičiti u raznovrsnim disciplinama. Igre će se održati u prelepom Parizu, gradu svetlosti i romantike. Igre će trajati od 26. jula do 11. avgusta 2024. godine. Sportovi i ukupno 32 sporta, obuhvatajući atletiku, plivanje, gimnastiku, biciklizam, tenis, streljaštvo i mnoge druge. Očekuje se učešće 10.500 takmičara iz celog sveta. Borba za 329 zlatnih medalja obeležit će ove igre. Pariz će biti domaćin nezaboravnih trenutaka uz otvaranje i zatvaranje ceremonija koje će ostati urezane u sećanju svih ljubitelja sporta.